Predsjednik Srpske Milorad Dodik otvorio je danas u Zvorniku manifestaciju pod nazivom Fabrika znanja, u kojoj će se sa najnovijim informacionim tehnologijama za 2 dana njenog trajanja upoznati oko 2500 učenika i studenata iz više gradova Srpske. Otvaranju ove svojevrsne prezentacije najnovije informacione tehnologije prisustvovali su i ministar financija i privrede Srbije Mlađan Dinkić, kao i ministar prosvjete Srpske Anton Kasipović. Ovakvim radionicama i prezentacijama najnovijih informacionih tehnologija želimo da mladu generaciju obrazujemo i pripremimo za budućnost, a sve škole opremimo računarima, istakao je prilikom otvaranja svojevrsne fabrike znanja predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, njen generalni pokrovitelj. Mladu generaciju pripremimo za ono što je čeka u budućnosti, a to je da se ravnopravno uključi u međunarodnu podjelu rada, da ne budemo samo manuelni radnici, nego naprosto da možemo da se uključimo u sve sfere društvenih, privrednih i drugog života, kako bi na najbolji mogući način ostvarili svoje lične i zajedničke ciljeve. Velika je čast posle Beograda i Podgorice što je baš Zvornik sljedeći domaćin fabrike znanja. U ime lokalne zajednice srećan sam i ponosan što će naši mališani dobiti priliku da na jedan neobičajan način sretnu se s nekim novim informacijnim tehnologijama i dobiju priliku da uče i usavršavaju se. Opremanje škola u Republici Srpskoj računarima pomogla je u velikoj mjeri i Republika Srbija, koja će i sljedeće godine financijski omogućiti nabavku još 10.000 kompjutera kako bi škole u Srpskoj bile po mjeri 21. vijeka. Meni je drago što ovom projektu uvođenja računara u škole u Republici Srpskoj pomaže Srbija. Mi smo ove godine izdvojili 4,5 miliona evra i dali rokni kredit pod povoljnim uslovima Republici Srpskoj kako bi se kupili računari koji se instaliraju u vašim školama. Održavanje ove škole znanja, prve koja se organizuje u Republici Srpskoj, pomogla je i kompanija Contrade iz Beograda, a organizatori su njenim učesnicima i Zvorniku kao domaćinu poklonili besplatan koncert grupe Bajaga i instruktori koji će se održati večeras na gradskoj plaži.